الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقال بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام أو من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العظيم وصدق رسوله كما قال. Draga braćo, čestite i plemenite sestre, draga naša lijepa omladino, draga djeco, Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Ne mogu vam iskazati svoju radost i taj osjećaj koji osjećam u ovom momentu i hvala Allahu Dželešanu koji me je počastio da vidim vaša plemenita lica. Dear brother and sister, sisters in Islam, unfortunately, my English is quite poor, not good, and I must talking in my native language, Bosnian. I hope so you'll not be angry, I hope so. After my lectures, somebody of our brothers can explain about my lecture, okay? Mehdi, okay? But, Okay. Talking in Bosnian, inshallah ta'ala. I have a big honor to regards and salam for brother from Bangladesh, from the other countries, from my heart, like a Muslim, alhamdulillah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, said, when you love somebody, Muslims, say to him, I love you in the name of God. God bless you. Thank you for your help of this Bosnian Jamaat, and I hope so inshallah ta'ala in this place of peace and tolerance, I hope so it will be inshallah ta'ala more grand and more inshallah ta'ala nice, a new mosque in this place, I hope so inshallah. Sorry for my English. Okay, you speak more better than us. Thank you very much. Braćo i sestre, razmišljajući šta da vam prenesem kao poruku i savjet, toliko sam stvari naučio od vas. Evo, upoznao sam našeg dragog predsjednika. Vidi se da je čovjek, hvala Allahu Dželešanu, pravi insan da radi svoj posao. I posebno mi je se svidjelo kad je rekao i prijašnji ljudi su radili predsjednici, tako da ga Allah nagradi. Upoznao sam mog dragog brata. Ja imam sad od danas brata, alhamdulillah, Mehdi Efendiju. Dakle, vrlo prodoran, čestit insan. Evo, upoznao sam Hafiza Šemsudina, velika mi je čast upoznati Hafiza Kur'ana, volite ovog čovjeka, on čuva Allahove riječi. Upoznao sam jednog vanrednog, pametnog, visprenog, čestitog, mladog insana koga čeka inšallah ta'ala svjetla budućnost, znači našeg Dženan Efendiju, čuvajte ga dobro da ga Allah poživi. A evo ja, obični Allahov Dželešanu rob, Enes Omerović, Allah Dželešanu me, Allah je odredio. Evo, ja sam došao među vas, dakle, iz herojskog gornjeg vakufa, iz Bosne i Hercegovine. Želim da vam prenesem salame našeg čestitog reis uleme. Kada smo se dogovarali, kada nas je, dakle, kada je potpisao dokument da dođemo kao Sejar Vajz i rekao je da vas masus poselamimo, da vam čestitamo na svemu što ste uradili. Ovo je veliki uspjeh, dakle, u ovoj zemlji, demokratije, u ovoj zemlji,
tolerancije, slobodno možemo reći, u zemlji koja nudi mnogo mogućnosti i vi to, hvala Allahu Đalešanu, iskorištavate. Boga mi vas je Rej Sulema počastio selamom i to je velika čast. Naš plemeniti Rej Sulema, magistar Husein Efendija Kavazović, da ga Allah Đalešanu poživi. I pored svega, dakle, pored njegove plemenitosti i lijepog ahlaka i lijepog odnosa, nek znate da je bio borac Armije Republike Bosne i Hercegovine, naš česti Rej Sulema. To je velika čast biti u džihadu. A ja znam da ima naše braće koji su bili, dakle, u Bosni i Hercegovini, onda silom prilika su učinili hidžru u ovu daleku zemlju. Masu selam vam šaljem i, dakle, prenosim od doktora Ahmeda Adilovića, jednog čestitog insana, velikog alima. Nedavno je izišla njegova knjiga od 500 stranica, njegov doktorat, koji govori o manje poznatim riječima u Kur'anu. Dakle, jedan veliki alim, evo sad je on naš muftija, Masud vas je poselamio i rekao, poselami, braću i sestre, mi činimo dovu iz Bosne za njih da je Allah podrži, a nek Bogme i oni čine dovu za nas, da Allah Đelešanu sačuva našu dragu Bosnu. Dužan sam da vam prenesem selame od načelnika općine Gornjeg Vakufa, a moram kazati da je Gornji Vakuf grad šehida. U minuloj agresiji, dakle, vi znate šta je se dešavalo u Bosni i Hercegovini i mi ne trebamo to kriti, treba da se zna da je bila agresija na Bosnu i Hercegovinu, treba da se zna ko su plemeniti šehidi, ko su naše gazije koji su branili Bosnu i Hercegovinu, tu mubarek zemlju, nek znate da je Bosna i Hercegovina mubarek zemlja, obzirom da tamo žive plemeniti, čestiti ljudi. A tu plemenitost i čestitost, braću i sestre, vi ste prenijeli u ovu zemlju, jer na vašim licima se vidi, hvala Allahu Đalešanu, da ima vjere, da ima kulture, da ima lijepog odnosa, a to je suština imana svakog čovjeka. Želim vam prenijeti selame od mog načelnika općine Gornji Vakuf, Seada Čauševića, Zlatnog Miljana. Nek znate da je taj čovjek u toku rata, dakle, bio među prvima, a vi znate i treba da znamo da ljude koji su pokazali napor, koji su pokazali, dakle, borbenost, treba i staviti u prve redove. Isto što to radi Dženan Efendija, što radi Mehdi Efendija, što radi naš predsjednik i ova naša braća od kojih mi trebamo učiti, ovi naše starije džematlije koji su, hvala Allahu Đalešanu, zatemeljili ovu džamiju. Je li tako, predsjedniče? I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko nije zahvalan ljudima, nije ni Allahu Đalešanu. Neću plaho duljiti, obzirom da ljudi, dakle, ide se na posao i tako dalje, posti se. Želim samo nekoliko stvari da vam kažem, a na početku jedna predaja, ako je znate, alhamdulillah, ako je možda niste čuli, želim da govorim, subhanallah, o tom kolika je Allahova Đalešanu milost, draga braćo i čestite sestre, prema nama. Allahovim Đalešanu u robovima, Allah Đalešanu nas je počastio din islamom. I to je najveći dar. Jedan od najvećih alima, Tavus se zvao, rekao je jedne prilike u dovi: o Allahu, hvala ti pa si spustio samo jednu milost na dunjaluk, a ta milost je din islam. Nema veće milosti i nema veće satisfakcije i nema većeg dara od dini islama, jer vi znate da Allah Đalešanu kaže inna dina inda Allahi islam, jedina priznata vjera kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala je dini islam. I na sudnjem danu će samo inshallahu ta'ala oni koji su se istinski Allaha Đalešanu bojali, oni će, ako Bog da, imati čim izići pred uzvišenog Allaha. Zato, braćo i sestre, u ovom mubarek mjesecu, evo 13. dan smo ispostili, položili smo 13. ispit najljepše ramazanske škole. Ovo je najbolja škola i najbolji fakultet. Svi fakulteti su dobri i moramo ih završavati, posebno naša omladina. Ali kad čovjek završava fakultet u svojoj vjeri i kad usvaja vrijednosti svoje vjere, onda će on biti kod uzvišenog Allaha priznat. Inna ekremakum inda Allahi etkakum, kaže Allah. Kod Allaha najljepše mjesto, najbolje mjesto imaju oni koji ga se najviše boje. A vi znate, braćo i sestre, draga omladino,
Šta je suština našeg posta? Zbog čega mi postimo? Evo u Bosni i Hercegovini 18 sati, ovdje čini mi se nešto kraći. La'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni, ili kako mu fesiri prevode, da biste mislili na Allaha. Gledajte, da biste mislili na Allaha dželešanu. Allah dželešanu mu je odredio da abstinirate od jela i pića, od onoga što vam je halal, od zorije pa do zalaska sunca. E sad možete misliti, braćo i sestre, draga omladino, koliko se moramo čuvati onoga što je Allah zabranio, što je učinio haramom. A mi se izgrađujemo, osnažujemo sebe i svoje tijelo i svoj karakter i svoj duh tako što činimo ibadet. Za koga? Uzvišeni Allah, to znate, u hadisi kuci kaže, el saumu ni venecibi, post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Braćo, gledajte ove predaje, subhanallah, ja kad sam je pročitao nisam znao, sve čovjek misli da nešto zna, subhanallah, kad uđe u nauku, malo prije je Dženan rekao, efendija, vrlo dobru stvar, nikad nauke dosta. Mora čovjek konstantno učit, konstantno radit, konstantno se nadograđivat. Kaže Hazreti Alija, men allemeni harfen fekađaleni abden, ko me nauči jedan harf, učinio me svojim robom. Hazreti Alija, koji je bio, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja sam grad znanja, a kapija tog grada je Hazreti Alija. A gledajte šta je on rekao. Ovaj hadis je sahih, šejh Albani ga ocenjuje kao sahih. Kaže se tamo, jedan ashab je došao pored Bejtullaha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ashabi su bili tu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao običaj da pita, je li neko nešto sanio da nam ispriča? A vi znate u sunnetullahu, u našoj tradiciji, kada se nešto lijepo sanja, to treba ispričati, podijeliti sa svojom hanumom, svojom djecom, svojom braćom i sestrama. Ako nešto nije lijepo, dakle, ako čovjek nešto sanja što nije lijepo, onda po sunnetu ne smije to pričati, ne treba to pričati. Dakle, vidite, i kad čovjek sanja, ujavi sve što je dobro i pozitivno iznosite. Ono što je negativno, nemojte to govoriti, braću i sestre, zbog bereketa, zbog odnosa, zbog ukupnog ambijenta u kome mi živimo. I kaže jedan ashab Ubejdullah, ja Rasulallah, ja sam sanjao nešto. Hajde nam ispriča. Subhanallah, on priča, kaže, sjećate li se one dvojice ashaba, veliki ahbaba, prijatelja, koji su tako bili veliki prijatelji da su bili nerazdvojni. I jedne godine je bio pohod, poslanik se srnem, je naredio pohod, džihad, i kaže u toj borbi, u toj bitci, jedan od ovih ahbaba je preselio, ashaba radijallahu anhu. Ovaj drugi, njegov ahbab koji je ostao tu, kaže, živio je još godinu dana, ali je bio plaho žalostan, činio je dove Allahu za svoga prijatelja. I kaže, prošla je godina dana i on je preselio prirodnom smrću. Ja Rasulallah, kaže ovaj ashab, vallahi sanjao sam sebe pored džennetskih kapija i vidio sam da ova dvojica ashaba idu. I kaže, čuvar kapije, reče meni, ti se vrati, još ti nije vrijeme. A ti koji si preselio prirodnom smrću, uđi u džennet. A ti šehidu, sačekaj dok uđe tvoj prijatelj. Allah. Subhan. Ja Resulallah, zbog čega je data prednost ovom čovjeku nad šehidom? A vi znate, plemenita braćo, koliko su Bošnjaci muslimani prolili krvi, koliko je genocida učinjeno i koliko smo puta morali braniti svoju domovinu. Nikada nismo započinjali. Nas su napadali, mi smo se branili u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I uvijek smo svjetla obraza izlazili zato što nismo rušili tuđe bogomolje. Nismo ubijali, nismo silovali, nismo rušili tuđe objekte sakralne vjerske. A znate šta je nama učinjeno 10 genocida? Evo, sutra je Srebrenica, 175 šehida se ukopava. Zna se ko je to učinio. Ko je učinio genocid i urbicid i kulturocid. Zna se ko je htio zatrati naš narod.
Govorite svojoj djeci, ako nema to, nažalost, gluposti nema u udžbenicima. Šehid, nema agresija, ali mi moramo imati alternativnu nauku. Dakle, našu historiju da je prenosimo sa koljena na koljeno, u mektebu, na sjelima, u društvu, da se zna šta je se desilo i šta je bilo. I vidite, u Srebrenici, u Potočarima 6060 šehida. Kad uđete tamo, ne možete da ne zaplačete, noge vam se ocijeku, kad vidite količinu nišana i sve što je učinjeno. Ali vidite, Allah dželešanuhu subhanahu wa ta'ala čuva svoje Allahove robove. Čuva svoje robove koji mu padaju na seđdu. I ako Boga inšallahu ta'ala i u Americi, i u Bosni i Hercegovini, i u Bangladešu, inšallahu ta'ala, Allahova dželešanuhu wa kelimetullahi jeludija, Allahova dželešanuhu riječ će biti, ako Bog da, uvijek gornja. I njegova vjera, inšallahu ta'ala, će biti do sudnjeg dana. Inshallahu ta'ala. I molim Allaha uzvišenog da budemo dostojni Allahove milosti i šefata poslanika sa sebe. I sad da se vratimo. I završit ću, možda sam odunio. Ja Rasulallah, što je data prednost ovom što je umro prirodnom smrću? Kaže poslanik sa sebe, ljepota dunjaluka i učitelj svijeta. Blago je se nasmijao pa je rekao, šehid će ući u džennet jer je on dao svoju krv. Ono što je najvrijednije, ono što je Allahov dar subhanahu wa ta'ala, i on će ući u džennet jer šehidima je džennet obećan inshallahu ta'ala. I naši šehidi bosanski će ući u džennet ako Bog da inshallahu ta'ala, zbog toga što su nas odbranili i zbog toga što mi danas, hvala Allahu, našim džamijama, u našim džematima izgovaramo la ilaha illallah i svoju vjeru prakticiramo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte se čuditi. Ovaj čovjek, ovaj ashab je živio još godinu dana i proživio je još jedan Ramazan. A u tom Ramazanu je toliko molio Allaha i toliko mu padao na seđdu, da mu je Allah subhanahu wa ta'ala, braćo i sestre, ukabulio da uđe u džennet prije šehida. Allah. Allah. Braćo i sestre, zapamtite, ako Bog da inšallahu ta'ala, posteći mjesec Ramazan, padajući Allahu dželešanuhu na seđdu, mi smo u konstantnom ili permanentnom džihadu. Ovo je džihad. Ovo je borba na Allahovom dželešanuhu putu. Jer zapamtite, najteže je pobjediti sebe. Ja mogu lako Hafiza savjetovati ili on mene, ali treba sebe posavjetovati. Ja uvijek govorim svojim džematima u Gornjem Akufu, braćo, pogledajte uza se i niza se, pogledajte svoju kuću, svoju avliju, situaciju u svojoj avliji. Ako je tvoja avlija, tvoja kuća uredna, ako si uredio situaciju u svojoj kući, u svojoj avliji, onda imaš pravo da savjetuješ druge ljude. Ovo je suština i vidite, Ramazan nas odgaja, braćo i sestre. Ramazan je svjetlo koje obasjava naše srce. I želim da vam kažem jednu predaju koja je toliko ohrabrujuća i koja govori o Allahovu dželešanu u milosti, kako je se Allah smilovao ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to smo mi, braćo i sestre. Musa alejhi selam jedne prilike razgovarao sa Allahom i u transu, u suzama kaže Musa alejhi selam, o Allahu, pa ima li iko da si ga počastio, a vi znate da je Musa alejhi selam jedan od poslanika koji je razgovarao sa Allahom subhanahu wa ta'ala. A Allah dželešanuhu odgovara, o Musa, ima narod, doći će narod, ummet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i ja ću mu dati dva svjetla. Allahu akbar. Prvo svjetlo je svjetlo Kur'ana, Allahove subhanahu wa ta'ala objave. A drugo svjetlo je svjetlo Ramazana. I ako oni budu u tim svjetlima, ako budu slijedili Kur'an
I ako budu postili mjesec Ramazan, to će im biti, inša Allahu ta'ala, odbrana od dvije tmine. A koje su to tmine? O Allah, upita Musa alejhi selam. To je tmina u kaburu, kada svi legnemo u kabur, kada nas zamotaju u čefine, a čefini nemaju džepova, znate, ništa ne možete tamo ponijeti. Ono što ste radili od dobrih dijela, to ćete ponijeti. I tamo se u predaji kaže Ebu Hurere, kada čovjek u kabur legne, ne želim nikog plašiti, ali ovo je vrlo upućujuće. Kaže, kad legne u kabur i kad svi odu, i rodbina, i prijatelji, i ahbabi, sve kad ode kući, a on osjeća bahat, odoše, a on ostao u kaburu. I kaže, ako je bio mu'min, ako je klanjao, postio, davao zekat, Allah Đerlešanu će da da njegov namaz dođe do njegove glave. Allahu ekber. Doći će namaz do glave. Ako je davao zekat, sadakatul fitr, čistio imovinu sadaku, doći će zekat sa njegove desne strane. Ako je postio, njegov post, ako je obavio hadž, će biti s lijeve strane. A do njegovi nogu, kaže, doći će, subhanallah, lijep odnos prema ljudima. Kad sretneš svoga brata, pa mu se nasmiješiš, poselamiš ga, to će ti biti kod nogu. I bit će, kaže, dobročinstvo prema roditeljima. E šta mislite sad, zbog čega namaz kod glave, a dobročinstvo prema roditeljima kod nogu? Zato što je, braćo i sestre, sve u glavi. Vidite kako je Allah Đerlešanu fi ahsani takvim čovjeka stvorio u najljepšem obliku. Njegov mozak, ono što je najvrijednije, je u njegovoj lobanji. Vidite kako je čovjek kad pada na sećdu, kad hoće da iskaže pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, on svoje čelo spušta i sve kosti koje je Allah Đerlešanu oblikovao, on spušta na tle. Od zemlje si, čovječe, i pokaži da si odan uzvišenom Allahu, jer čovjek je najbliži Allahu Đerlešanu na sećdi. Imao bi vam još mnogo toga reći, ali ako Bog da, biće i sutra džuma, evo, imat ću čast da vam održim hudbu, ako Bog da, inša Allah, molim Allaha da vam da svako dobro. Evo, tražim sad izun od vas, pošto ja volim učiti Kur'an i ilahije, imam li izun da vam jednu ilahiju proučim? Pošto je vrijeme, subhanallah, ono druga desetina, kad Allah Đelešanuhu priva makfirati teubu, subhanallah, braćo, podignimo ruke, ništa nas to ne košta. Pazite, da se abdestiš, ne treba ti 10 marak, ne trebaš nikom platiti. Pazi, ja znam da niko vam nije dao 50 marak da ovdje dođete ili 50 dolara, vi ste došli u ime Allaha, jel tako? Nema te plaće koja može izmjeriti vaš iman, ako Bog da inšlautala. A slušajte ovo, subhanallah.